Dobar dan. U narednih 30 minuta govorimo o planovima u Železnicama Srpske, rezultatima rada Dobojske policije u prošloj godini, humanitarnim aktivnostima, ali i tradicionalnom bogojavljenskom skoku u Doboju, kao i dešavanjima koja su otvorila ovogodišnju kulturnu sezonu u našem gradu. Svakako je dovoljno razloga da ostanete uz program Radio Televizije Doboj. Železnice Republike Srpske u prošloj godini prihodovale su za oko 1 000 000 maraka više nego u 2016. godini, a smanjeni su i troškovi radne snage za oko 2 500 000 maraka, rekao je generalni direktor Dragan Savanović. On je na novogodišnjem prijemu za medije rekao da su železnice generalno bolje poslovale u 2017. godini, kao i da se završni računi očekuju u februaru, kada će biti kompletirani rezultati i saopšteni javnosti. Iako u Železnicama Srpske još uvijek nisu podvukli konačnu crtu poslovanja ovog preduzeća u prethodnoj godini, generalni direktor Dragan Savanović pohvalio se da je ono bolje poslovalo u 2017. u odnosu na 2016. godinu. U novom letu u Železnicama planiraju da povećaju prevoz robe te da zaustave trend opadanja putničkog saobraćaja. U proteklih 12 mjeseci ostvaren je i bolji prihod u prevozu teretnog saobraćaja, gdje je evidentirano višestruko povećanje prevoza kontejnera. Poznato vam je također da saobraćaj voz Talgo na relaciji, odnosno dva para, Banja Luka-Sarajevo i Sarajevo-Banja Luka, po novom redu vožnje. Očekivati je da će Željeznice Federacije osposobiti unsku prugu do Bihaća, odnosno završiti elektrifikaciju, tako da smo razmišljanja da u tom periodu, kad se završi taj dio, omogući linija putničkog voza od Bihaća do Sarajeva i nazad. I eto, to su planovi kad su u pitanju putnički i teretni saobraćaj. I Železnice su kao prioritet u narednom periodu najavili modernizaciju pruge. U prvom kvartalu ove godine trebalo bi da bude završene investicije uvođenja jedinstvenog daljinskog upravljanja, koja je započeta prije 2 godine, a koja će, kako tvrde u ovom preduzeću, biti jedna od najmodernijih u regionu. Ove godine trebalo bi se otpočeti sa programom koji su usvojile Vlada i Svjetska banka, odnosno dobrovoljnim odlaskom radnika iz preduzeća s ciljem smanjenja radne snage. Po prikupljanju mišljenja i sindikalnih organizacija Železnica, Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite, kao i Zavoda za zapošljavanje, pristupit će se raspisivanju javnog poziva za koji, prema riječima prvog čovjeka ove kompanije, već ima zainteresovanih. Što se tiče ponude, mi smo to objavili da zakon o radu za tehnološki višak i otpremninu radnika da omogućuje maksimalnu otpremninu do 6 prosječnih plata u firmi u kojoj je radio. Znači, prosjek je 3 mjeseca zadnjih, izuzev ako je bio na bolovanju, da se računa kao da je radio radnik. To je tih 6 otpremnina plus dupli iznos kao naknada za dobrovoljni odlazak iz firme. To je nešto što smo uspjeli ispregovarati i usaglasiti kod između sebe, obzirom na sredstva kojima raspolažemo i mogućnost da nas vlada pomogne u tome, odnosno da nam pozajmi novac do operativnosti kredita Svjetske banke. U Železnicama Srpske trenutno je zaposleno 2750 radnika. Do kraja godine za 250 bi ih trebalo biti manje, dok se zaključno sa krajem restrukturisanja preduzeća očekuje da će ih biti oko 2100. Po stupanju na snagu izmijenjenog zakona o železnicama, u penziju je otišlo 205 radnika. Zbog velikih vremenskih oscilacija, veliki broj građana se bori s respiratornim oboljenjima i virozama koje su praćene temperaturom. Iz Dobojskog doma zdravlja poručuju da za sada ipak nije zabilježen slučaj gripi. Povišena temperatura, oscilacije krvnog pritiska, srčane tegobe, problemi sa disajnim putevima najčešći su simptomi zbog kojih se odrasli pacijenti javljaju u Dobojsku službu hitne pomoći. Djeca muku muči sa proljevom i povraćanjem, ali sve su to uobičajne simptomatologije za ovogodišnje doba, kaže šef službe Slobodan Tomanić. Na svu sreću nemamo još evidentiranu pojavu gripa. Znači, to su simptomi slični gripu, ali ipak nije gripa, tako da se nosimo sa ovim problemima. Dani vikenda su nam udarni termini kada ne rade pedijatrija, kada ne rade porodična, tako da tim danima imamo
stotinu i više pacijenata, a ovim danima obično imamo u prosjeku između 50 i 60 pacijenata. U ovih 20-ak dana u novoj godini u službi hitne pomoći javila su se 1222 pacijenta i to najčešće u večernim satima. Ljekari apeluju na roditelje da izbjegavaju kretanje sa djecom po mjestima gdje su izložena virusima i infekcijama, kao što su čekaonice u domovima zdravlja ukoliko to nije nužno. Taj je prvi moment niske temperature, 37-38, šmrcanje, kihanje, malo grebanje u grlu, ne bi bio moment da se dolazi kod doktora jer imaju veliku šansu da ovdje zarade malo težu oblik gripa ili preklade. Zato tek u onim situacijama kada temperatura ide visoko da se jave, a ostalo da se liječe kod kuće. Zbog čestih promjena vremena stručnjaci savjetuju da se više uzima vitamina C, tečnosti, te da se izbjegava izlazak napolje ujutro i naveče kada su temperature znatno niže u odnosu na dnevne. Ovo je savjet koji bih ja dao za starije pacijente pogotovo, da u ovom vremenskom periodu kada nedostaje vitamina, da znači pokušavaju da uzimaju svježu hranu, kuvanu, voće, povrće, prvenstveno voće da uzimaju, znači limun, narandžu, mandarine, ono što mogu da nađu na našem tržištu, zatim da u jutarnjim satima i u večernjim satima ne izlaze na polju. Evo recimo jutro se bilo -4, a već ovog momenta je +4 ili +5, tako da i te temperaturne razlike puno utiču na pacijente, pogotovo na hronične pacijente, srčane pacijente i pacijente koji imaju problema sa disanjem. Kada je u pitanju oprema u dobojskoj hitnoj pomoći se ne žale mnogo. Raspolažu, kažu, sa dovoljnim brojem adekvatnih aparata i vozilima, ali je problem u nedostatku kadra, to jeste medicinskih tehničara. Starima i bolesnima nisu uvijek problem male penzije. Nekima je samo potrebno da im se malo pomogne u kućnim poslovima ili lijepom riječu. A Dobojski crveni krst je uz pomoć grada Doboja oformio centar za njegu i pomoć koji na taj način izlazi u susret najstarijima. Zahvaljujući Međunarodnom komitetu Crvenog krsta i gradu Doboju, obezbijeđena su sredstva kojima će se ovaj projekat finansirati. A najstarije Dobojli od sada imaju priliku da u svom domu dobiju pomoć koja se za nekoga čini malena, a stari najbolje znaju koliko je u stvari velika. U okviru znači centra za njegu i pomoć bolesnim i iznemoglim osobama. Imamo 4 vrste usluga koje pružamo. To su znači, medicinska njega, individualna njega, pomoć u kući i društvena pomoć. Znači te 4 stavke imamo. Ko se sve može prijaviti? Pa lica do preko 65 godina starosti, iznemogli, bolesni, znači svima kojima je potrebna nečija tuđa pomoć. Ljudima je potrebno, ne znam, od toga da neko ujutro dođe skuva kafu, da ih presvuče, da ih okupa, pripremi doručak ili već pripremi doručak da podgrije, razgovor, da se malo s njim popriča, nekom je potrebno da se unese ogrjev, da se okači veš, pa potom potrebno je nekome da odimo po lijekove, da platimo račune. Neko hoće samo razgovor, znači s njim da razgovaramo jer usamljen, star, iznemogu, ima 80 godina, pa mu samo društvo dobro dođe. U gradskoj organizaciji Crvenog krsta Doboju uvjereni su da će interes za ovaj vid pružanja usluga biti veliki, tako da bi u skladu sa time trebalo rasti i područje koje je za sada ograničeno na grad i bliža prigradska naselja. Ovaj projekat traje 3 godine uz mogućnost produženja. Znači, uz podršku grada Doboja i Švajcarskog crvenog krsta, budžet ovog projekta je 56.000 maraka godišnje, na nivou godine. A ne samo to, ova organizacija ima podršku Švajcarskog crvenog krsta za jačanje kapaciteta ove organizacije crvenog krsta. U sklopu ovog projekta je donacija putničko auto Škoda Fabia, dalje računari i još oprema, ide prva faza renoviranja starog objekta. Tako ne samo da će imati koristi stare osobe, imat će i organizacija Crvenog krsta. Kvalifikovane medicinske sestre, osim što mogu pomoći oko nabavke lijekova, plaćanja računa ili pospremanja kuće, rado će i samo porazgovarati sa onima kojima je topla ljudska riječ najpotrebnija. Do
Bezbednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj u 2017. godini bila je zadovoljavajuća. Rečeno je ovo na konferenciji za novinare policijske uprave Doboj na kojoj su predstavljeni rezultati rada koje je ova policijska uprava ostvarila tokom prošle godine. Tokom prošle godine evidentirano je ukupno 1065 krivičnih djela opšte kriminaliteta, što je za oko 15% manje nego u 2016. Povećan je koeficijent razrešenosti krivičnih djela te iznosi 69,4%. Kada su u pitanju krivična djela iz oblasti privrednog kriminaliteta, u 2017. godini otkriveno je 56 takvih krivičnih djela, što je za 3 manje nego u poređenju sa godinom ranije. Okružno u javnom tužilaštvu u Doboju za učinjena krivična djela podneseno je 36 izvještaja protiv 45 lica, a tužilaštvu BiH 9 izvještaja protiv 9 lica. Ukupna pričinjena materijalna šteta navedenim krivičnim djelima iznosi 12.734.000 konvertibilnih maraka, a ostvarena protivpravna imovinska korist iznosi 15.585.000 konvertibilnih maraka. Na putevima koje operativno pokriva policijska uprava Doboj tokom prošle godine dogodilo se 1085 saobraćajnih nesreća, što predstavlja umanjenje za 3,4% u poređenju sa pretprošlom godinom. Tokom 2017. godine dogodilo se 16 saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom, 2016. godine 23, znači smanjenje za 30,43%. U ovim nezgodama smrtno je stradalo 21 lice, smanjenje za 12,5% u odnosu na 2016. godinu. Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom prošle godine, ocijenio je načelnik policijske uprave Dmitar Vračar, koji je najavio planove za naredni period. Ono što je istakao kao veoma bitno jeste postavljanje video nadzora u lokalnim zajednicama koje pokriva ova policijska uprava. Ovdje u Doboj mislim da je već raspisan tender na nabavku video nadzora, u Tesliću radimo elaborat, isto tako i u Modriću imamo iskazanu spremnost jedinice lokalne samouprave da idemo u realizaciju tog projekta. Tako da se nadamo da ćemo u toku ove godine imati funkcionalni sistem video nadzora sa svim onim naprednim funkcijama. U ovoj godini, kažu iz policijske uprave Doboj, nastojaće da održe kontinuitet zadovoljavajućeg bezbjednosnog stanja kao i da obezbjede bolje smještajne kapacitete organizacionih jedinica. Doboljlija Branislav Nikić Gera izveo je tradicionalni bogojavljanski skok s mosta u blizini željezničke stanice u Doboju i na taj način nastavio dugogodišnju tradiciju skakanja na velike hrišćanske praznike. Uprkos nabujaloj i mutnoj Bosni, 63-godišnji Branislav Nikić Gera izveo je tradicionalni bogojavljanski skok sa željezničkog mosta u Doboju. Prije skoka Gera se prekrstio i zahvalio Bogu na zdravlju. Nakon uspješno izvedene misije, zadovoljno je stao i pred našu kameru. Ja sam oduševljen, zahvaljujući ovim svojim prijateljima koji su me podržali, koji su želili da se ovo ekovječi. Bosna je rođena sa mnom. Ja sam rođen sa Bosnom. Evo, gledamo sad u Bosnu. Ona je mutna, ali je duša čista. Ovu hrabrog Doboljlju podržali su brojni sugrađani i prijatelji. Mislim da treba imati hrabrost i tih godina. Prvo treba znanje i umijeć da bi to znao da ovo radi, a mislim da ga treba podržati svako od ovih građana, pa čak i šire. Lijepo je od njega i dobar je čovjek i hrabar. Našo Zavdovićan koji je pokazao se hrabar kao čovjek u vrijeme ovo doba da skače u vodu. Gero je jedini dobojski skakač u vodu koji se ovom aktivnošću bavi i skobio oko 40 godina. Iako je prije 2 godine najavio da će taj hobi prepustiti mlađim generacijama, odlučio je da se još ne preda. Do kada, kaže, ni on sam ne zna, ali zato zna da se poslije skoka u hladnu vodu treba zagrijati, pa se ovaj dobojski heroj željezničkog mosta uputio pravo u gostiteljski objekat kako bi sa prijateljima nazdravio još jedan uspješan skok.
Tradicionalnim bogojavljanskim konceptom Centar za kulturu i obrazovanje počeo novu kulturnu sezonu. Ove godine dobojska publika uživala je u zvucima muzike etno grupe Tragi iz Banja Luke, koja njeguje tradicionalnu muziku Balkana. Svete mjesečina Hajdejano, o djevojko Milijana, samo su neke pjesme koje su članovi etno grupe Trag izveli na koncertu u oči bogojavljenja održanom u Doboju. Nije im bio prvi put da nastupe pred dobojskom publikom, koja ih je i ovoga puta dočekala u velikom broju. Svaku numeru su ispratili gromoglasnim aplauzima, a pružili su im podršku i u pjevanju. Osim pjesama sa njihova dva prva albuma Zvuci Balkana i Zavještanje, izveli su i kompozicije sa trećeg albuma koji će izdati na proljeće. Pored novog albuma i brojnih nastupa, Trag ove godine obilježava deceniju i po postojanja i rada. Kada smo počinjali, ova muzika nešto nije bila naročito popularna u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Međutim, evo, zahvaljujući nekim grupama, od kojih je jedna, naravno, naše kolege iz grupe IVA, jer evo već nekih 15 godina mi onako paralelno radimo u stvari našu muziku u potpuno nekim različitim manirima, ali svi njegujemo tradicionalnu muziku na jedan savremen način, samo je pristup različit. Mi smo se potrudili na tim prvim albumom da u principu popularizujemo muziku i da ta muzika postaje poznatija publici u Republici Srpskoj. Drugi album je već bio jedan mali iskorak, pa smo uzimali malo manje poznate pjesme da bismo im približili ljudima. Jer u stvari naša misija je da pronađemo stare, već pomalo zaboravljene pjesme i da ih kroz nove aranžmane približimo mladim, da mladi ljudi to vole. I generalno, kad pogledamo odziv na naše koncerte, sve je više mladih na tim koncertima i sve više mladih sluša našu muziku i zna našu muziku. To je za nas velika stvar. I pored toga počele su da se pojavljuju brojne, hajde neću ni reći etno grupe, to su uglavnom izvorne grupice po kulturno-umjetničkim društvima koje se ugledaju na nas, šalju nam brojne mailove, pišu nam, traže pomoć, neki savjet i tako dalje. To znači da ipak uspijevamo na neki način da mlade vratimo tim nekim pravim vrijednostima. Članove grupe i Doboljlija Mladen Janković, koji svira klavijaturu. Kako kaže, nastupajući pred domaćom publikom, prisutna je i veća trema nego inače. Taj osjećaj odgovornosti, ono što svako od nas ima, pogotovo ja, jel, pred domaćom publikom, što prezentujem nešto specifično i na čemu mi radimo konstantno, pa je samim tim i odgovornost veća. Generalno ljudi vole to što radimo, mi se trudimo da to približimo uhu današnje publike i mlađim i starijim. Takva jeste publika od 7 do 77 i uglavnom pozitivno reaguju, što je nama drago. Koncertu je prethodila izložba dijela iz fundusa Međunarodne umjetničke kolonije Pliva, na kojoj je zastupljeno 17 autora sa 23 rada. Izložbu je otvorio akademik Milivoje Unković, koji je selektor kolonije, ali i dijela za ovu izložbu. U nekom blic pogledu može da se sagleda ta jedna poetika koja se dešava, koja jeste i vezana za karakter ove kolonije i mogao bi reći ne samo ove kolonije. Kad o tome govorimo, da mislim na uvažavanje onih specifičnosti svakog od autora, što je najbliže njegovom senzibilitetu bez posebnih zadataka ili zadaća kolonija kao takva, da realizujući upravo da ispoštuje autora i njegovo dostojanstvo, njegovu poetiku i da takav trag od tih autora nas interesuje, da čuvamo, da imamo u svojoj kolekciji, tako da ta heterogenost, ali heterogenost kvaliteta koja je prisutna ovdje večeras na ovoj izložbi, mislim da u najboljem smislu prezentuje koloniju Pliva i ovih godina što se dešavalo. Cjelokupna izložba predstavlja ansambl modernih slikara
čija dijela večeras vidimo i čija dijela dobro korespondiraju. U cjelokupnoj izložbi postoji jedan dualizam, u stvari dijela su od realizma do apstrakcije. Ono što je vrijedno novo izložbi, a to je u stvari njen karakter u kojoj dijela su napravljena u tehnikama akrilik, ulje na platnu i kombinovane tehnici. U Dobojskom hramu kulture ponosni su što kulturnu sezonu u ovoj godini počinju ovakvom kvalitetnom izložbom i bogojavljanskim koncertom koji ima tradiciju dugu 22 godine. Večeras kulturnu sezonu otvaramo izložbom Međunarodne kolonije Pliva koja po svojim standardima kvaliteta zauzima izuzetno visoko mjesto u našoj kulturi i umjetnosti. Dovoljno govori to da je selektor izložbe akademik Milivoje Unković, a nakon toga imamo bogojavljanski koncert, 22. po redu, i nešto što traje duže od dvije decenije govori o tome koliko ova ustanova zapravo vodi računa o tradiciji i koliko je to kvalitetna manifestacija. Izložba dijela iz fundusa Međunarodne umjetničke kolonije Pliva biće otvorena za sve posjetioce do 18. februara. I za kraj jedna sportska priča. Triumfom gradskog odbora SDS-a Doboj završen je 24. božićno-novogodišnji turnir u malom fudbalu koji je pod pokroviteljstvom gradonačelnika održan u organizaciji Gradskog fudbalskog saveza Doboj. Na putu do finala gradski odbor SDS-a Doboj je u četvrtfinalu savladao ekipu fudbalskog kluba Mineral iz Banje Vrućice. Dvorac Beći Usora u polufinalu je triumfovao nad ekipom futsal tima Doborovac, a u četvrtfinalu nad mjesnim odborom SDS-a Osječani. Izbacili smo sigurno jednu od najboljih ekipa, ne samo ovdje, nego na širim područjima na kojim oni igraju. Mi smo ušli u polufinale, malo pocijenili. Nažalost, bolja ekipa je prošla, čestitamo im. Zadovoljili smo svojim trećim mjestom, nažalost, na kraju. Pravi se jedna lijepa priča, zove Futsal Doborovce, jedna zdrava sredina, jedna zdrava ekipa, koja je normalno svojim trudom na mnogim turnirima, ne samo i Dervent, imamo jedan jači turnir u Gračanice, evo već i u Austriji, danas je druga ekipa ošla za Pulu. I pravi se jedna dobra priča, trud izlazi na vidjelo što se vidi po rezultatima. Na ovakvim turnirima učestvuje desetak reprezentativaca Bosne i Hercegovine futsal i sigurno je dobra prilika i da se malo vi reprezentativci i vidite i uigrate, eventualno prigrate u istoj. Pa dobro, često se viđamo, tu je i Alađić i Kahvedić i Radmilović i mnogi igrači. Finale je proteklo u dominaciji gradskog odbora SDS Doboj. Sve što je dvorac već uspio da napravi jeste poravnanje na 1-1. Tada na scenu stupa golman SDS-a Darko Milanović koji sa tri gola rješava pitanje pobjednika. On je turnir završio sa čak 5 postignutih golova pa je sasvim zasluženo proglašen za najbolje golmana. Za turnir da kažem da je bio jako dobar, bilo je dosta kvalitetnih ekipa. Pa eto, što kažete, to Zilkić, jedan od favorita turnira, ispali su u četvrtfinalu nenadano. Uglavnom, jako dobar turnir, jako dobra publika i uvijek jako volim doći u Doboj. Zamalo i najbolji strijelac. Zamalo, malo, jedan gol mi je falio. Eto, u finalu sam dao 3 gola, nekako mi se otvorilo sve. Januar pun turnira, bilo ih je i u decembru prošle godine. Jedan naporan termin za vas koji isključivo idete po turnirima, osim što u redovno vrijeme igrate futsal širom, ne samo Bosni i Hercegovine, nego i Hrvatske. Jeste, to je taj period kada dođe decembar, januar, eto, tamo negdje februar, tu je taj, što se kaže, špica turnira gdje u svakom gradu maltene nastupamo i možemo da igramo što se toga tiče, ali najveći umor stvara putovanje, jer danas smo u Trebinju, sutra smo u Bijeljini, danas u Doboju i onda to najviše umore, a ovako inače nemamo problema što se tiče igre. Pored pobjedičkog pehara primili ste i prelazni pehar što obavezuje da i dogodine dođete i branite. Da, naravno, tu smo mi, svake godine smo ovdje u Doboju na turniru, malo prije sam rekao da jako volim doći u Doboj jer ovdje mi je nekako lijepo atmosfera, ljudi, uvijek smo dobro primljeni, tako da naravno dolazimo i sljedeće godine branimo prvo mjesto i to je to. Antonio Avgustinović iz ekipe Dvorac Beći Usora ponio je epitet najboljeg strelca, dok je za najboljeg igrača proglašen Igor Mirković iz pobjedničke ekipe gradskog odbora SDS Doboj. Nije bilo lako, kao što rezultat sam govori u finalu, 5-2, 5-1, koliko je bilo. Bila je stvarno teška utakmica do pred kraja utakmice. Smogli smo snage, dali neke golove na vrijeme, mogli smo možda i
primiti neki gol, dovesti utakmicu u pitanje, međutim na kraju smo imali malo sreće, da kažem, i mislim da smo sasvim zasluženo osvojili ovaj turnir. Osnovni turnira, dobro, bolje podatak da je možda vaš najveći rival Boškar Servis Zilić ispao već u četvrtfinalu. Pa iskreno, s obzirom posle ovoga žreba, mi smo očekivali, ako mi dođemo u finale, da ćemo igrati sa njima, međutim, iznenađenja su uvijek tu, zato je fudbal i jest zanimljiv, i to je dokaz da je kvalitetan turnir, da se ne zna unaprijed ko će doći u finale, tako da čestitam organizatorima još jednom na stvarno dobrom turniru. Nadam se da ćemo i sljedeće godine učestvovati, da će biti to isto ovako jak i dobar turnir. Oduševljenje triumfom nisu krili ni u gradskom odboru SDS-a Doboj. Kažu da im je posebno drago što je napokon prekinuta višegodišnja dominacija Zilkića, a da je prvo mjesto SDS-a čisto kao suza. Ekipa gradskog odbora Srpske demokratske stranke osvojila je prvo mjesto na ovogodišnjem Božićnom novogodišnjem turniru. Ja se zahvaljujem momcima, svim ekipama, puno sreće u narednom periodu i sportskog uspjeha. Organizatori turnira nisu krili zadovoljstvo odzivom ekipa, posebno mlađih uzrasnih kategorija. Mogu reći u ime organizacije odbora i lično ime da smo zadovoljni kako je organizacija turnira protekla. Iskoristio priliku, čestitao svim ekipama koje su pobijedili danas, a nije ukupno 9, pošto jučer je igralo finale žena. Mogu reći otprilike da su najbolji i pobijedili. Nije bilo nekakvog iznenađenja. Možda u seniorskoj konkurenciji gdje je ekipa Zilkića ovaj put nije uspjela da uđe u polufinale. Međutim, šta je tu je? Ekipa SDS-a gradskog odbora Doboj dosta kvalitetna. Sasvim zasluženo osvojila prvo mjesto. Jučer ekipa Ženskog fudbalskog kluba Sarajevo ubjedljiva bila protiv Crvene zvijezde iz Beograda, a danas otprilike što se tiče ovih najmlađih Petrića 9, 8, 7, kao i pred takmičara, tu su podijeljena ravni časti, nešto je osvojila fudbalska ekipa Sloge, nešto Željezničara, nešto Rudanke. U tome i jest draž ovog turnira i to nama daje, kako bi rekao, zadatak da istrajemo na ovom turniru. Ja već duži period govorim da omladinske ekipe preuzmaju primat na ovom turniru, što je sasvim i u redu, i mislim da ovaj turnir je ispunio svoju zadaću, svoj cilj, a to je afirmacija u prvom redu malog fudbala, zatim mladi ljudi, i što ja uvijek imam običaj reći, afirmacija sporta u cjelini. Što se tiče Gradskog fudbalskog saveza, 9. puta za redom organizujem ovaj turnir. Svih ovih godina, kao i u prethodnoj organizaciji, gradska uprava i gradonačelnik zdužno pomažu organizaciju samog turnira, a bio bi nekorektan kad ne bi spomenuo i ostale sponzore, kao i publiku koja svakodnevno je dolazila, podržavala ovaj projekat, i upravo i fudbal se igra radi publike. Ja sam zadovoljan ozivom, s obzirom na materijalne uslove i na vremena u kojima živimo, mogu reći da sasvim u redu i korektno ovo što su oni radili ovih dana. Generalni pokrovitelj turnira bio je gradonačelnik Doboja Obren Petrović, a medijski pokrovitelj Radio Televizija Doboj. I bilo bi to sve za danas. Želimo vam ugodan ostatak dana.